Predsjednik Vučić obavestio je Palmera o merama koje je Srbija preduzela za zaštitu stanovništva i o toku vakcinacije građana. Palmer je čestitao Srbiji na izuzetnom uspehu vakcinaciji kao i na pomoći u vakcinama zemljama u regionu. On je posebno istakao značaj takve regionalne politike koja je usmerena na solidarnost i povezivanje i naglasio da upravo u izazovnim vremenima države treba da pronađu priliku da iskažu spremnost na saradnju. Vučić i Palmer saglasni su da su mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu od suštinske važnosti za politički i ekonomski napredak celog regiona. Srbija jeste i uvek će biti čvrsto posvećena miru, prosperitetu i dobrobiti svih ljudi koji žive na Zapadnom Balkanu. U tom smislu naša zemlja dosledno se zalaže za dijalog, solidarnost, projekte i saradnju, čiji je cilj povezivanje naroda, kultura i ekonomije, što će sve zajedno doprineti opštoj stabilnosti i boljem životu svih, poručuje predsjednik Vučić i dodaje da je razgovor bio, kao i uvek do sada, otvoren i sadržajen. Razmotrili smo mnoga važna pitanja i sve razlike koje postoje između nas, naglasio je Vučić. Predsjednik je posebno istakao da je jedan od spoljnopolitičkih prioriteta Srbije da u budućnosti pronalazimo rešenja koje bi značila bolje i intenzivnije odnose SAD-a i Srbije. Američki zvaničnik naglasio je da je jedan od prioritetnih interesa SAD-a upravo stabilnost i bezbednost Zapadnog Balkana i pohvalio konstruktivnu ulogu Srbije u regionalnim inicijativama poput Malog Šengena i brojnih infrastrukturnih projekata koji će znatno podići kvalitet života svih građana u regionu, ali i dodatno naprediti i osnažiti regionalno ekonomsko povezivanje. Predsjednik Vučić posebno je istakao da će Srbija nastaviti da se zalaže za postizanje stvarnog i održivog kompromisa u rešavanju pitanja Kosova i Metohije, uz zaštitu interesa tamošnjih Srba, kao i očuvanje državnih i nacionalnih interesa Srbije. Palmer je istakao da Sjedinjene Američke Države podržavaju proces koji vodi Evropska unija i očekuju da će ubrzo uslediti nastavak dijaloga. Palmer je istakao značaj sprovođenja Briselskog sporazuma i još jednom potvrdio posvećenost Sjedinjenih Država dijalogu i razgovorima o spornim pitanjima. Dvojica sagovornika su razgovarala i o značaju medijskih sloboda u regionu, ekonomskoj situaciji, kao i o posljedicama koje je pandemija ostavila po privredu svih zemalja sveta, uz poseban akcenat na mere oporavka privrede, kao i dalje ekonomskoj saradnji između Srbije i SAD-a, navedeno je u saopštenju.